Psalm 121. Podižem oči svoje ka gorama, odakle mi dolazi pomoć. Pomoć je meni od Gospoda koji je stvorio nebo i zemlju. Neću dati da popuzne noga tvoja. Ni drijemlje, čuvar tvoj. Gle, ne drijemlje i ne spava čuvar Izraeljev. Gospod je čuvar tvoj. Gospod je sjen tvoj. On ti je s desne strane. Danju te neće sunce ubiti ni mjesec noću. Gospod će te sačuvati od svakoga zla, sačuvat će dušu tvoju Gospod. Gospod će čuvati ulazak tvoj i izlazak tvoj od sad i do vijeka.